stanju. Inflacija je bila velika, cijena kave niska, nacionalna valuta pezo je stalno devalvirao. Na kraju razdoblje nasilja se ispuhalo. Liberali i konzervativci prestali su se ubijeti. Ali to je razdoblje ostavilo itekakvog traga. Stephen Dudley piše. Napori da se uništi drugi nisu uspjeli. Ali razmjeri i brutalnost ubojstava otežali su napore da se Kolumbija popne iz tog bezdana. Borbe su razdvojile obitelji, uništile sela i rascijepile zemlju na komade. Ostala su sjećanja. Ne postoji Kolumbijac koji nema za ispričati neku priču o pokolju, sakaćenju ili bijegu. S tim pričama dolaze razlozi za nastavak borbi. Unutrašnji sukobi i gerila u Kolumbiji nisu prestali sa završetkom La Violencije. Komunistička partija iznjedrit će nove gerilske skupine. Paravojne snage dobit će time i novu metu. Na sve će doći kokain i novac od trgovine tim narkotikom. Danas u povijesti četvrtkom govorimo o ratu u Kolumbiji koji traje i dan danas. Naš sugovornik je Fran Višnar, vojni i obavještajni analitičar. Kolumbija je oduvijek bila slaba država. Uglavnom oligarhijska, stranke su bile sklone sukobima. U povijesti novijoj Kolumbije bilo je 8 građanskih ratova i 50 pobuna oružanih uglavnom u ruralnim područjima. Stalno su se sukobljavali liberali i konzervativci. Između njih je, na primjer, 1899. godine izbio sukob koji se pretvorio u rat od 1000 dana u kojem je živote izgubilo 10.000 Kolumbijaca, uključujući Afrokolumbijce, robove dovedene iz Afrike, koji su najviše stradali jer su s njima manipulirala jedna i druga strana. Pokušali su ih pridobiti. I rezultat toga, gubitak provincije Paname. Panama je dio kolumbijskog teritorija bio do konca 19. stoljeća, a Amerikanci su onda iskoristili slabost države, rascjepkanost i posred Paname su izgradili veliki kanal, skoro cijelo stoljeće uzimali korist od toga. Kolumbijske proteste u vezi s Panamskim kanalom Sjedinjene Američke Države su stišavali plesom milijuna, to jest plaćali su 10 puta veće odštete i mita kolumbijskim političkim elitama i moćnicima. I korupcija je bila i ostala sastavni dio društva i države. Kolumbija kao svoj dan nezavisnosti slavi 20. srpnja 1810. godine, kada je u Bogoti došlo do ustanka protiv španjolske vlasti i kralja Ferdinanda VII. Španjolske trupe uspjele su vratiti vlast metropole u Južnoj i Srednjoj Americi, ali ta je vlast bila kratkog vijeka. Pod vodstvom Simona Bolivara, Južna Amerika izborila se za nezavisnost. Godine 1819. na kongresu u Angosturi stvorena je Republika Kolumbija, zapravo poznata i kao Gran Kolumbija, jer se sastojala od današnjih država Kolumbije, Paname, Venezuela i Ekvadora. 11 godina kasnije Venezuela i Ekvador su se odcijepili i ostala je samo Kolumbija s Panamom. Prvi građanski rat izbio je 1840. U tom je ratu posijano sjeme budućeg sukoba između liberala i konzervativaca. Od samih početaka Kolumbija imala problem sa stvaranjem nacije. Jedan od glavnih razloga je bio njezin zemljopisni položaj i oblik države koji je pogodovao stvaranju izoliranih i samodovoljnih regija koje su međusobno slabo komunicirale. Bilo je jeftinije dovesti robu preko oceana iz Liverpoola nego provesti konvoj od Medellina do Bogote. S druge strane, odgovor na sve te teške društvene probleme ipak neko je pokušao ostvariti. A to su bile razne ljevičarske skupine, gerilske skupine 60. godina prošlog stoljeća, pa je tako 1964. formirana prva fidelistička, takozvana fidelistička nacionalno-oslobodilačka vojska, ELNF, kojoj je pristupio kolumbijski svećenik Camilo Torres, vrlo poznat, koji je njegova, inače, znamenita izjava je da je Isus Kriv živ, on bi danas sigurno bio latinoamerički gerilac, jer je nepravda takva, osobito u Kolumbiji, da jedino je može osvjetliti i riješiti vatreno oružje. 1976. sve političke vođe fidelista kolumbijske vlasti su pobili, a iza njih je djelovao i prokineski orijentiran ENL organizacija, ali minorna,
Zatim pokret M19, on je najpoznatiji po napadu na Palaču pravde u Bogoti u studenom 1985. Vojska je reagirala, napala sud i onda ubila je sve gerilce, ali je pobila i polovicu članova suda uz ispriku i to je kolateralna žrtva. I taj termin kolateralna žrtva se upravo u Kolumbiji u tom unutarnjem ratu često koristio. Da bi se shvatila dubina problema u Kolumbiji, potrebno je progovoriti, po mom mišljenju, o osnovama hispanskog svjetonazora u Latinskoj Americi. On je doista specifičan. Naime, prva premisa, odnosno prvi element takvog načina života je fatalizam. A to je opća rezigniranost stanovništva. Životom oni smatraju, većina običnog svijeta smatra da životom vladaju sile kojima ljudi jednostavno ne mogu upravljati. Moraš patiti u ovom životu da bi uživao na nebu, u onom drugom životu. Tamo dobivaš vječnu nagradu. A s druge strane oni misle, svi siromašni zaslužili su raj. A bogataši, to je nešto prljavo, to znači zaslužiti pakao. Na životu žive u raskoši, a sada neka se peku. Druga osnovna premisa u hispanskoj kulturi je hijerarhija. To je jako važno. Pozicija u društvu određena je rođenjem. U takvom društvu, u takvom poretku, većina političkih transakcija zasnovana je na osobnim, a ne na interesima institucije ili zajednice. To izaziva naravno autoritarizam i familiarizam, koji su tradicionalni, koji postoje već nekoliko stotina godina. I radijus identifikacije u takvom društvu vezani uz obitelj. Obitelj je svetinja, ona je sve. Ta obitelj je proširena i na kumstva. Va subiendo la corriente con chinchorro y atarraya, la canoa de bareca para llegar a la playa. Godine 1895. liberali su započeli s novom revolucijom. Vladine snage brzo su je ugušile. Revolucija nije uspjela jer su ekonomske prilike bile dobre. Kolumbija je postajala najveći izvoznik kave. Plantaže su se širile, kolumbijska kava je bila na glasu kao bolja od brazilske. Nakon revolucije ipak su pokrenute neke reforme. Novi predsjednik je te reforme opozvao i liberali su u kolovozu 1899. ponovno podigli revoluciju. Maleni broj liberalnih urotnika uspio je nabaviti najvjerojatnije 16 pušaka i napali su grad Bakaramangu u provinciji Santander. Napad nije uspio, ali on je uzrokovao ono što je u povijesti poznato kao rat 1000 dana. Ali bilo bi pogrešno pokazati Kolumbiju samo kao zemlju stalnih građanskih ratova. Godine 1917. Amerikanac Frank Chapman ostavio je ovaj opis Kolumbije. Chapman je bio član američke ornitološke ekspedicije. Od seljaka pored ceste do vlasnika hasijendi, svi su nam iskazivali najučtiviju pozornost. Kada smo putovali kroz udaljene predjele, noseći sa sobom vrijednu opremu i često velike svote novca, osjećali smo se sigurno, kao da smo kod svoje kuće, čak i sigurnije. Kada smo kampirali, kada smo odsjedali u hotelima i krčmama, nismo organizirali nekakvo posebno čuvanje naše opreme i zaliha. Tijekom 5 godina našeg rada nismo zabilježili krađu ni jednog našeg predmeta. Čak kada smo ponovno prolazili kroz neka sela, zaustavljali su nas domoroci koji su nosili iglu i konac koje je netko od nas ostavio za sobom tijekom prethodnog posjeta. Između 1870. i 1920. stanovništvo Kolumbije naraslo je s 2 milijuna 920 tisuća na 7 milijuna 212 tisuća. Do 1870. Kolumbija nije imala niti jedan grad veći od 50 tisuća stanovnika. 60 godina kasnije Bogota je imala 235 tisuća stanovnika, Barranquilla je imala oko 140, a Cali i Medellin oko 120 tisuća stanovnika. Te brojke pokazuju da se Kolumbija razvijala, ali taj razvoj nije uklonio stare nevolje, podjele i zazor. Treća premisa hispanizma je ponos, dignidad. Zbog tog dignidada počinjeni su grozni, najgrozni zločini na individualnoj i na grupnoj razini. I ono to svakako ne smijemo propustiti, to je peti element načina života, u tom svijetu je uzrečica manjana. Manjana, sutra, možda preksutra, a vjerojatno nikada.
Nisu se samo konzervativci i liberali sukobljavali tijekom La Violencije. U tom su se sukobu našli i članovi pristaše komunističke partije. Konzervativci su imali paravojne odrede, liberali su imali gerilce. Komunistička partija organizirala je pak skupine za samoodbranu. Sela u kojima je bila jaka partija čuvali su stražari unovačeni među simpatizerima partije. Stephen Dudley u knjizi Hodajući duhovi piše: kada se činilo da se suparničke skupine spremaju za napad, stražari su zapustili.